Zakonom je predviđeno da sva vozila najmanje jednom godišnje prilikom registracije budu pregledana i da samo tehnički ispravna vozila mogu učestvovati u saobraćaju, objašnjava direktor Agencije za bezbjednost saobraćaja Republike Srpske Milija Radović. To je vozilo starije, naravno da moramo više pažnje obraćati na tehničku ispravnost tih vozila i da osim ovih obaveznih tehničkih pregleda godišnje, svaku priliku iskoristimo, svaku sumnju na tehničku ispravnost da vozilo odvezemo u servis, pregledamo, vidimo šta nedostaje, tako dalje, jer svaka greška može nas skupo koštati kad je u pitanju i sistem za upravljanje i sistem, naročito sistem za kočenje. U prethodnih 10 mjeseci na području Prijedora registrovano je 28.752 putnička automobila. I u Prijedoru starosna dob putničkih vozila kreće se oko 16 godina. U okviru akcije Da li vozite tehnički ispravno vozilo, provjerite, Automoto društvo Prijedor organizuje dva puta godišnje besplatan tehnički pregled vozila i to u ljetnom i zimskom periodu. Na pokretnom tehničkom pregledu pregledaju se oni osnovni sistemi na vozilu. Također tu bude prisutna, mi je zovemo treskalica, to je jedan poseban uređaj koji služi za ispitivanje amortizera. I sad, zavisnosti od ljetnih ili zimskih uslova, pregledaju se pneumatici, kočiona trčnost, rasladna tekućina, brisača, da tako kažem, svjetlosno-signalni uređaj, uglavnom ono sve što je moguće izvodivo. I još kod vozila koje imaju ugrađen plin, odnosno gaz, vrši se provjera instalacije. Zakonom o bezbjednosti saobraćaja propisana je sankcija za upravljanje neregistrovanim vozilom od 400 do 1000 maraka, a vozaču se izriče i zaštitna mjera zabrane upravljanja motornim vozilom od 2 do 6 mjeseci i dva kaznena boda, te se vozilo isključuje iz saobraćaja.